fudbala, pozdrav sa stadiona Sinforien, Saint-Symphorien u lepom francuskom gradiću ili gradu od 200.000 stanovnika, Mecu, gde će za koji trenutak početi revanš utakmica prvog kola Kupa Evropske fudbalske unije između istoimenog francuskog vicešampiona za prošlu godinu i našeg najtrofejnijeg kluba Crvene zvezde. Sudbonosna utakmica za mladi letos formirani tim Crvene zvezde. Evo vidimo klupu sa rezervnim igračima našeg tima. Sudbonosna utakmica za sezonu 98-99. Jer pre 14 dana u Beogradu Crvena zvezda je u svemu nadigrala ekipu francuskog vicešampiona, vodila sa velikih 2-0, ali je u posljednjoj minuti primila gol i tako dala nadu fudbalerima Meca da posle večerašnje revanš utakmice mogu u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Kažem, dala nadu, jer današnji najveći sportski list na svetu, L'Equipe, u naslovu pita treba li verovati u čudo i ima li mesta za nadu, jer u ovogodišnjoj sezoni Mec u 8 utakmica nije zabeležio ni jednu pobedu, šta više, postigao je samo 2 gola. Videli ste sastav ekipe domaćina, evo i tima Crvene zvezde, dakle Jevrić, Marinović, Bjegović, Adilson, Bunjevčević, Škorić, Ljubović, Ačimović, Gojković, Pantelić koji je kapiten tima i Goran Drulić. Nema naravno odsutnog kapitena Crvene zvezde zbog žutih kartona Perice Ognjenovića, a u timu Meca još veći hendikep, naš internacionalac Vladan Lukić zbog povrede, ali ne samo zbog povrede, kažu da ga je trener Joel Miller odstranio iz ekipe zbog nekih izjava u vezi sa utakmicom u Beogradu. Naime, Lukić je tada igrao u veznom redu Meca, pa se preko štampe pobunio protiv te odluke trenera, rekavši da nikad u životu nije igrao u veznom redu, da je uvek bio napadač, špic igrač i da mu nije jasno zašto trener to radi sa njim. I to je bilo dovoljno da trener Miller njega udalji iz ekipe. Ali važnije za Crvenu zvezdu i hendikep veći za Met je to što ne igra najbolji strelac u prošloj godini, Bruno Rodriguez, igrač koji je u Beogradu pre 14 dana postigao taj gol na za Met. Utakmica je počela, sudije, poljski sudija Jacek Granat. Za Met inače igraju Letizi, Pierre Strasser, Kasten Duš, kapitan ekipe, Toys, Režis, Bofen, Merijel, Rizeto, naš mladi reprezentativac Nenad Jestrović i Nasvedin Krauš, 19-godišnjak, omladinac iz omladinskog pogona Meca, koji debituje u prvom timu Meca umjesto povređenog Rodrigueza. Drugi minut susreta, Marinović u borbi sa Jestratijevićem, lopta za Crvenu zvezdu, Škorić, pa onda Trulić, pa Pantelić. Prvi napad Crvene zvezde, Pantelić. Lopta za Ljubojevića, a onda za Gojkovića. Gojković je najveća nada Crvene zvezde u odsustvu kapitena Ognjenovića kada je reč o mreži protivnika. Naime, svi očekuju da će Gojković, koji ove sezone igra u odličnoj formi, pogoditi mrežu Meca. Na stadionu Saint-Symphorien, koji može da primi 22.000 ljudi, možda 5, možda 6.000 posmatrača, od toga sigurno nekoliko hiljada naših navijača na tribinama. Među njima najavljen je, nisam video da li je i stigao iz Pariza, ambasador Jugoslavije u Francuskoj, gospodin Bogdan Tripunović. Merije, Krauš, nazad do Bofena, ovo je Pierre.
Stoffen. Kasten duš kapiten Mesa napred do Rizeto. I sada Vežic zaustavlja to Marinović. Treći minut igre na stadionu Saint-Symphorien u Metzu, Metz Crvena zvezda 0-0. Kasten duš pa Popen. Rizeto. Pas prema Nenadu Jestroviću, ali prejako i lopta pripada Dragoslavu Jevriću. Padilson. Trulić. Opasna igra Strasera. Da li je pogodio u glavu Drulića? Tek slobodan udarac za Crvenu zvezdu i oštra usmena opomena sudije Granata Luksemburžaninu Čefu Straseru. 24 moje godine ima, igra za Luksemburg, za reprezentaciju Luksemburga. Zaustavljen je Ačimović. Jestrović i Bunjevčević, pa onda Adilson, pa Marinović do Adilsona. Adilson traži Pantelića, Kasten duš je na mestu, ponovo Marinović. Ačimović, i ponovo je to prekršaj, ali i dalje lopta kod Ačimovića. Ačimović, i ovo bi morao biti žuti karton, jer je to bio start na Ačimovića koji nije imao loptu, evo vidite. Jeff Strasser. Adilson izbacio loptu van igre. 6 minuta u Metzu. Metzu Crvena zvezda 0-0. Messi, rekao, prošle godine bio vice šampion Francuske i kao takav igrao kvalifikacije za Ligu šampiona, ali je eliminisan. Vidimo šta će uraditi od Jestrović u ovom napadu. Jestrović među petoricom igrača Crvene zvezde, pao je, ali naravno Jacek Granat, arbitar iz Poljske, pokazuje da tu nema prekršaja. Evo, pogledajmo. Messi je, kažem, eliminisan u kvalifikacijama za Ligu šampiona, za najelitnije klubsko takmičenje u Evropi. Izbacio ga je prvak Finske Helsinki, ekipa koju je Crvena zvezda, ako se sećate, prošle godine eliminisala u prvom kolu Kupa kupova. Što se Crvene zvezde tiče, kao eliminisan tim, Metz, dakle, igra u Kupu UEFA, u ostalom kao i naš šampion Obilić, koji se večeras sastaje sa Atletikom iz Madrida u revan susretu. Crvena zvezda je igrala i pred kvalifikacije, ne samo kvalifikacije za Kupu UEFA, i to sa Kolhetijem iz Gruzije u posliju 4-0 u revanšu gol više, a onda u kvalifikacijama protiv Rotora iz Volgograda. Evo prilike za Pantelića. Pantelić, tu je i Brulić. Pantelić je čekao, gađao suprotno ugao i ostaje 0-0. Velika, velika prilika za Crvenu zvezdu. Pogledajmo. Malo je pogrešio i mladi Trulić. Naime, išao je u stranu gde je Pantelić, umjesto da ide levo i da odvuče nekog od trojice odbrambenih igrača Meta. Bjegović. Marinović. Kastenduš. Rizeto. Merije, mozak ekipe Meca, najbolji igrač zapravo. I videli ste Pascal Pierre,
30-godišnji desni bek Meca nekontrolisano šalje loptu u golaut. 8 minuta igre, ponovo Pantelić u 16-tercu Meca, ali na mestu je odbrana domaćina Stracer, pa onda naš Jesrović nije uspeo da sačuva loptu. Evo, to je Nenad Jesrović, igrač koji je rođen u Beogradu, a počeo da igra u Obrenovcu, u Radničkom. Vrlo brzo ga je današnji selektor Milan Živadinović iz Obrenovca prebacio u OFK Beograd, gde je stekao i reputaciju reprezentativca, mladog reprezentativca Jugoslavije. Onda za vreme služenja vojnog roka igra u Pirotu iz Radničkog, u Radničkom iz Pirota, pa po završetku vojske ponovo u OFK Beogradu i prošle sezone iz OFK Beograda prešao u Bastiju. Međutim, pre mesec dana, posle lošeg starta Meca, trener Joel Miller je tražio da mladog Jestrovića Met pozajmi od Bastije i evo ga sada u ekipi francuskog vicešampiona. Korić, Bjegović, Ljubojević je oboren, prekoše Kasten Duša. Čini mi se da je Crvena zvezda u ovih 10 minuta igre nekako previše oprezna, ali opreznost nikad nije na odmet. Gol nade postigli su Francuzi u Beogradu pre 14 dana, a to praktično znači da i ovde jedan gol koji bi eventualno dala Crvena zvezda praktično rešava sudbinu ove utakmice. A Čimović, dobar potez za Čimovića. Jedanaest minuta igre, Met, Crvena zvezda bez golova. A Rizeto. Škorić. Ipak je uspeo Škorić da zadrži loptu i dalje Škorić. Korić, nema prekršaja i u napadu Pjer. Pjer do Jestrovića, ispred njega Bunjevčević. I prekršaj Bunjevčevića na ivici 16 metara. Slobodan udarac za Met. Ili šutirati Frederik Merije ili Tani Bofen, Belgijanac, nekadašnji belgijski reprezentativac. Ipak Frederik Merije. Merije šutira pravo u gol, ali i pravo u dobro postavljenog Dragoslava Jevrića. Ovo je u ovih 12 minuta igre bila najopasnija situacija pred golom Crvene zvezde. Merije, Pjer, pa Bofen, ali tu je Bunjevčević prema Druliću i da vidimo sada Ljubojević do Škorića. Škorić pa Bojković. Adjuston kreće u napad. Adjuston centrira, ali pravo u ruke golmana Letizija. Lionel Letizi. Jednom i reprezentativac Francuske. Bunjevčević ispred mladog Krausa. Sada Bofen, Parizeto. Zaustavlja ga Bunjevčević. Rubin Kruševac.
Novi napad Meca. 13. minut. Merije. Tuga lopta prema Režisu. Amerikanac u dresu Meca, zapravo igrač koji je igrao u Karlsruheu do aprila ove godine, a onda za dva meseca oženjen Amerikankom da bi stekao državljanstvo, pravo da za američku reprezentaciju igra na svetskom prvenstvu i igrao je protiv naših u Nantu. Evo videli smo još jedan put taj slobodan udarac koji je izveo Mes. Nema prekršaja nad Trulićem. Bunjevčević i Jestrović. Žestoko se bori Jestrović i sada Jacek Granac pokazuje da je to prekršaj Jestrovića, da poslužio se rukama. 14 minuta igre na stadionu Saint-Symphorien u Mecu, pred 5-6, možda sada već ima i koja hiljada više navijača, posmatrača. Mec, Crvena zvezda 0-0. Bunjevčević. Trulić. Gojković, ali presekao je to Bofen. Letizi. Škorić. Skače Ljubojević. Ali Rize, to je bio bolji u skoku. Krause. Rize to šutira. Ostaje 0-0. Pogledajmo još jedan put. 15. minuta igre, rekao bih da je Crvena zvezda i dalje nekako uzdržana. Kada je o napadu reč, nimalo konkretna. Pa trebalo bi odlučnije krenuti ka golu protivnika, postići gol i tako raščistiti sve dileme. Gubi loptu Ačimović. Naravno da znate pravila, 1-0 eventualna pobeda Meca vodi Francuze u drugo kolo, ali poraz, svaki drugi poraz od jednog gola razlike, osim naravno 2-1 kada bi se igrali produžeci, Crvena zvezda bi išla dalje. Gojković, njegov čuvar Pjer. A onda Ljubojević prebacuje težište igre na desnu stranu, tamo je Bjegović. Bjegović prema Panteliću. Pantelić i Režis, pa onda Bjegović i Gojković. I to će biti slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Oštar start. minut, slobodan udarac za nekih 35 metara od gola Letizija i da vidimo ko će šutirati. Marinović verovatno. Marinović šutira, 1-0 za Crvenu zvezdu. Gol koji vodi Crvenu zvezdu u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Pogledajte kako je Marinović efektno prevario francuskog, jednog od najboljih francuskih golmana, Letizija. Sada Mets mora dati tri gola
a ne primiti ni jedan da bi išao dalje. A podsjetit ću vas još jedan put, Met nije pobedio nikoga u 8 utakmica, 7 francuskog prvenstva i jednu sa Crvenom zvezdom u Beogradu. I ne samo to, nego je postigao samo 2 gola u tih 8 susreta. Jedan Rodriguez u Beogradu i drugi u prošlom kolu prvenstva Francuske, Jestrović. Prvi korner na utakmici i to za Met. 1-0 za Crvenu zvezdu, 1-0 u kornerima za Met. Meri je udarac i ponovo Jevrić na pravo mesto. Ostaje 1-0. U ofsajdu Miodrag Pantelić. Rekoh na početku, sudbonosna utakmica za Crvenu zvezdu u ovoj sezoni, ali ako tome dodamo i utakmicu Obilić Atletico Madrid večeras, revanš susret, prvi susret dobili Španci 2-0, i utakmicu u četvrtak u prvom kolu Kupa Kupova, revanš susret Partizan Newcastle, onda je jasno da su to utakmice sudbonosne za naš klubski fudbal u ovoj sezoni. Adilson pa strelac vodećeg gola Marinović prema Panteliću i lopta za Crvenu zvezdu. 20 minuta igre i evo vidite, to je velika grupa od nekoliko stotina zvezdinih navijača. Došli su iz Beograda autobusima, automobilima, a ima i mnogo naših ljudi koji žive i rade u Francuskoj i u susjednim zemljama, Nemačkoj i Belgiji. Acimović. Udarac za preko 30 metara, ostaje 1-0 za Beograđane. Merije. Za Bofena. Adilson šalje loptu van igre. Vratit će je Pascal Bier. Jestrović, odnosno da, Jestrović, udarili ga loptu u ruku. Meri je, ali Adilson prekida tu akciju. Sada Acimović, uz njega Meri je. Acimović pas prema Druliću, ali kapiten Kasten Duš je tu. Najstariji igrač na terenu, 35 godina ima kapiten Meca, igrao je 9 puta u reprezentaciji Francuske. Škorić, Gojković. Adilson. Bunjevčević. Čujete verovatno pesmu navijača Crvene zvezde. Sada sasvim sigurno 10.000 ljudi na stadionu Saint-Symphorien. Većina čuti, to su navijači Meta. Kombinacija Ljubojević-Pantelić, Pantelić i Režist. Ljubojević, greška Ljubojevića. Merije kreće u kontranapad. Rizeto, Merije. Kombinacija Rizeto-Merije, lopta odlazi van igre. Od 18. minuta pogotkom Marinovića i slobodnog udarca Crvena zvezda vodi 1-0. Pantelić i Merije. Prekršaj Merije. Frederik Merije je prošle godine došao u Met i to iz švajcarskog Siona, gde je igrao u tandemu sa našim Vladanom Lukićem, i prošle godine taj tandem iz Siona je bio itekako zaslužen za najveći uspeh Meta u
prvenstvima Francuske do sada u istoriji kluba za drugo mesto. Međutim, po završetku prvenstva predsednik kluba gospodin Molinari je prodao tri najbolja igrača i to reprezentativca Pereza Olimpiku iz Marselja, potom Blanchara Juventusu iz Torina, a otišao je i Song u Salernitanu, novog prvoligaša Italije. Kad za tome dodamo i povređenog najboljeg strelca Meca u prošloj sezoni, Brunu Rodrigueza, onda je jasno zašto Mec ove sezone igra slabo. Evo to je mladi na sredin Kraus. Kraus odlučio se na udarac i tik pored desne stative Jevrićevo gola, ovo je dosad bila najbolja akcija domaćina. 19-godišnji na sredin Kraus iz omladinskog pogona Mesa, poreklom Alžirac. Pričao sam naravno o Mecu, treba upoznati protivnika, ali nas sigurno više interesuje Crvena zvezda. Koja je, kao i Mets u ostalom, na kraju prošlogodišnje sezone prodala gotovo pola tima. Otišli su reprezentativci Živković, Jovičić. Da vidimo šta će biti od ovog napada. Anderson prema Panteliću. Pantelić šutirao se 1-0 za Crvenu zvezdu. I onda je novi predsednik Crvene zvezde, legendarni Dragan Džajić, koji sedi ovde na tribinama, nema generalnog direktora, bolesnog Vladimira Cvetkovića, ali verujem da je sada pored malog ekrana i da uživa, ako ne u igri, ono u rezultatu koji lepo sa ukusom sladoleda. Sombolet. U rezultatu koji Crvenoj zvezdi praktično obezbeđuje prolaz u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije, ali ima još dosta da se igra, još 20 minuta prvog poluvremena i čitavo drugo. Pierre Merije, pogrešio je Merije, Trulić se vratio, prekinuo akciju, domaćina sada, Kojković pa Škorić. Ljubojević. Bunjevčević. Na levoj strani, na desnoj strani je slobodan Bjegović. Bjegović trči tamo Bunjevčević, ali Bjegović je pogrešio. I sada kontranapad Meca, Merije. Merije prema Jestroviću, Jestrović i Marinović, Marinović, sudar Jestrovića i Marinovića, poljski sudija Jacek Granat pokazuje leto prekršaj Marinovića, da vidimo šta će sada biti, ovo je, ali tu je Bunjevčević. Mladi Kraus je bio na ivici 16 terca Crvene zvezde, pa raščistio opasnost Goran Bunjevčević. 27. minut igre, gol prednosti za naš tim. Kasten Dušpa Jefrović. Prekršaj Ćimovića. Otvori opet dobro pivo. Bit naše pivo. Još 17-18 minuta igre u prvom poluvremenu, pobegla je lopta Ačimoviću i ponovo pripada Mecu. Joel Miller, trener Meca, već 7 godina, da vidimo šta će biti od ovog napada. Toj je to,
onda Rizeto. Rizeto, njega Ljubović, nije uspio da ga zaustavi. Rizeto šutira pored desne stative Jevrićevog gola. Ostaje 1-0 za naš tim. Zaustavlja ga Škorić za trenutak, ali režis, pa ponovo Merije. Kasten Duš. Greši režis, ovo je Škorić. Bjegović. Škorić. Škorić pokušaj da se pronađe Drulić, ali slab pas Škorića. Rizeto, Merije. Frederik Merije gleda raspored svojih igrača, svi su dobro pokriveni, ali evo Krausa, pa Merije, Merije, i onda pokušaj duplog pasa sa Jestrovićem, nije uspeo. Pola sata igre na stadionu Saint-Symphorien. Crvena zvezda vodi 1-0 i Crvena zvezda je u napadu preko Gojkovića. Gojković do Pantelića. Pantelić i Toj. Pantelić. Prednost da pokazuje sudija Granat. Bio je inače prekršaj. Sada Ačimović. Ačimović. Prati ga Jestrović, ne, to je Toj. I to je gol out. Tačno pola sata igre u Metu. Vodstvo Crvene zvezde od 1-0, računajući i utakmicu u Beogradu, 3-1 za naš tim. I evo sada lopta prema Jestroviću, ali brži od njega je Bjegović, a onda Jevrić pomalo nekontrolisano i to će biti gol out. Što je sigurno, sigurno je Balkan osiguranje. Crvena zvezda formirala taj mladi tim, ovde nedostaje samo požuteli, kako se to obično kaže, zbog žutih kartona, kapiten Ognjenović, i takođe zbog kartona odsutni Teja Milić. I možemo slobodno reći da je taj sastav, kažem, formiran za samo dva meseca, postigao zavidne rezultate ove jeseni na međunarodnoj sceni. 4 pobede u predtakmičenju i kvalifikacijama nad gruzijskim i ruskim predstavnicima i jedna pobeda nad Metom u prvom kolu. Jestrović se poslužio rukama, oborio Marinovića i to će biti lopta za Crvenu zvezdu. Kruna uspeha ove mlade ekipe Crvene zvezde. Drulić ima 21 godinu, Ačimović takođe. Perica Ognjenović isto tako. Patilson, Brazilac, 22. Prvi žuti karton na utakmici dobio je Jestrović. Zato što je zbog ovog starta
i povlačenja za dres Marinovića. Škorić, Bunjevčević, Bjegović. Bilo je pitanje hoće li Bjegović igrati, jer Kuburi već nekoliko nedelja sa povredom u zadnje lože, desne noge, ali uspeo je, stisnuo je zube, kako se to kaže, i evo ga u timu. Nema prekršaja zato što je lopta bila kod Ačimovića. Toj. Rize to. Ne. Mejer je to bio. Merije je to bio. A sada Bjegović. Režis. Pamično šalje loptu van igre. Evo to je taj David Režis, 30 moje godina. Umec došao iz Karlsruhea. 34 minuta igre. Škorić za trenutak zaustavlja akciju, meta sada Pierre. Bofen. Bofen i Adelson. I dalje Bofen. Pierre. Gojković i Ačimović su zaustavili Bofena, onda Bunjevčević prema Druliću. Drulić je postigao drugi gol u Beogradu. Mladi reprezentativac Jugoslavije. Velika nada Crvene zvezde. Sada Anderson, odnosno Adilson. Prekršaj Bofena i to je indirektni udarac. Prilika da Gojković centrira. 35. minut. Od 18. minuta Crvena zvezda vodi 1-0. Evo prilike. Skočio je tamo Vinko Marinović, strelac jedinog gola do sada. 27-godišnji Vinko Marinović došao u Crvenu zvezdu iz Banjalučkog Borca. Ponovo lopta za Crvenu zvezdu. 10 minuta do odlaska na odmor. Bjegović. Kastenduš. Ljubojević. Režis. I još jedan put čuje se grohotan smeh na tribinama stadiona Saint Symphorien upućen američkom reprezentativcu. Šta ćemo sad? Sad ću da te najedem. Sada jedan period nadmoćnosti Crvene zvezde traje već nekoliko minuta, igra se uglavnom na polovini meča. Prema Jestroviću. Jestrović, odnosno mladi Krauš. Kastenduš, evo Jestrovića. Kapiten meča Kastenduš krenuo je napred, a onda Adelson pa Gojković. Bofen i da li je to da gol aut. Kad koristim Max Tool, meni moj Duško prostire veš. Duško, pa nije to sramotno. Zagradio se lepo mladi Brazilac, Dos Santos Adilson. I lopta za Crvenu zvezdu 7-8 minuta pre poluvremena. Međutim, kontranapad Meca kratko je trajao. Bunjevčević do Drulića, Drulić vrlo tačno i precizno do Gojkovića. Gojković kreće u solo prodor, ali
zaustavlja ga Režić, sada Merije, Bunjevčević je tu. Dva dana je u Francuskoj padala kiša i ovde u Mecu, ali danas lep dan, teren odličan, temperatura negde oko 18 stepeni, idealno za igru. Bofen. Lopta prema Jestroviću. Merije. I sada Kasten, duš udarac i 1-1. Pogledajmo još jedan put. Prvo je odbrana Crvene zvezde dozvolila da poslednji čovek odbrane Meca dođe u priliku da šutira, niko da istrči, da ga blokira, za kasnije Škorić, a onda i malo istrčali Jevrić. Jeste to bio jak udarac, ali ipak je velika udaljenost bila. U svakom slučaju, od 39. minuta golom Kasten Duša Mes je izjednačio. Kraus, ali greši mladi igrač Meca, sada Drulić pa Gojković. Poljak Jacek Granat smatra da tu nije bilo prekršaja, a Gojković se žali na povredu. Pogledajmo još jedan put. Fantastičan udarac najstarijeg igrača na terenu, Silvena Kasten Dušar, ima 35 godina. Došao, počeo da igra i rođen je zapravo u Tuluzu. I sada prekid 5 minuta pre odmora da se ukaže pomoć povređenim igračima. Što se Crvene zvezde tiče, na travi je Jovan Gojković. Evo, pogledajte, bio je to prekršaj Stojsa. A iznet je sa terena i jedan igrač Meca, čini mi se da je to Strasser. ...42 minuta igre. Mec, Crvena zvezda, 1-1. Toj. I evo i drugog žutog kartona na utakmici. Prvi je dobio Jestrović u ekipi Meca, drugi Ljubojević u Crvenoj zvezdi. Slobodan udarac za Mes, Kasten Duš pa Merije. Ponovo je kapiten Mesa krenuo napred. Sada Mes igra, što bi se reklo, va-bank otvorenih karata. A to znači da se daje šansa fudbalerima Crvene zvezde da iz kontranapada dođu do drugog gola. Novi korner za Mets. 2-0 u kornerima, 1-1 u golovima. I evo šuta na sreću pored gola. Šutira Joffrey Toys. Mets.
sada dole kraj klupe meca za trener Joel Miller pokazuje da u odbrani meca ostanu samo tri igrača. Škorić, Ljubojević, pas prema Ačimoviću, Ačimović do Vojkovića, Vojković traži prostor za udarac, stativa! Sada su domaćini imali veliku sreću. Pogledajte akciju Jovana Gojkovića. Stativa u 44. minutu. Spasila meč novog vodstva Crvene zvezde. Pantelić prema Ačimoviću. Ačimović i Kastenduš. Dobar centar šut Ačimović, ali bio je prekrasak Ljubojević da kasnije malo. Evo vraća se oporavljeni Straser. Škorić i to će biti prvi udarac iz ugla za Crvenu zvezdu u 45. minutu igre. Samo kursanti je kursanti. Mis, Rafinerija nafte iz Beograda. Sada se većina igrača jednog i drugog tima preselila u 16 teras meta. Dva minuta će se igrati preko 45. Letizi je boksovo pomalo panično i sada tamo sudar Jestrovića i Pantelića. Poljski sudija Jacek Granat pokazuje da je to prekršaj Pantelića. Evo vidite, naleteo je Letizi, golman Mesa, na Jestrovića koji se vratio nazad da pomogne svojoj odbrani. Mer je prema Rizetovu. Rizeto i Marinović. Dobar brodo Rizeto, ali Bunjevčević izbacuje loptu van igre. Okrznula je lopta Rizetoa i pripada Crvenoj zvezdi. Minut i po pre odlaska na odmor kod rezultata 1-1. Režis je faulirao Pantelića. Slobodan udara za Crvenu zvezdu. Pantelić prema Ačimoviću. Ali tu su dvojice igrača Meca. I sada Letizi do mladog Krausa. A onda Režis traži Jestrovića. Na mesto je odbrana Crvene zvezde. Sada Gojković, Pantelić. Gospodine Granat, ovo je bio prekršaj. Nekoliko puta je Poljak Granat pogledao kroz prste fudbalerima Meca. Strelac izjednačujućeg gola Kastenduš. Nema ofsajda, ali nema ni opasnosti za Crvenu zvezdu. Poslednjih 20 sekundi prvog poluvremena. Evo to je 35-godišnji Silven Kastenduš. Pantelić. I ponovo nema prekršaja po mišljenju Granata nad Pantelićem, a videlo se čitavih 5-6 metara ga je za kres vukao jedan igrač Meca. U svakom slučaju, posle prvih 45 minuta u Mecu, Mec Crvena zvezda 1-1, strelci 18. minut, Marinović iz slobodnog udarca i 39. minut Kastenduš fantastičnim udarcem sa preko 30 metara. Čućemo se ponovo za 15 minuta.
ljubitelji fudbala, još jedan pozdrav sa stadiona Saint-Symphorien u Metzu, gde upravo treba da počne drugo poluvreme, revanš utakmice prvog kola Kupa Evropske fudbalske unije između francuskog predstavnika Metza i Crvene zvezde. Rezultat poluvremena 1-1, povela je Crvena zvezda u 18. minutu pogotkom Marinovića slobodnog udarca, a izjednačio je kapiten i najstariji igrač na terenu, kapiten Metza Silven Kastenduš, 35. mu je godina. Koliko vidim, u poluvremenu ni trener Metza Joel Miller ni šef stručnog štaba Crvene zvezde Milorad Kosanović nisu izvršili ni jednu izmenu, tako da Crvena zvezda igra u sastavu Jevrić, Marinović, Bjegović, Adilson, Bunječević, Korić, Ljubojević, Ačimović, Gojković, Pantelić i Drulić. Krenuo je Mesec očigledno rešen da stigne do drugog gola. Finiš prvog poluvremena pripao je domaćim fudbalerima posle izjednačujućeg gola Kastenduša. A evo i sada u nastavku utakmice, no naravno to istovremeno znači da Crvena zvezda ima priliku iz kontranapada da dođe do drugog gola. Merije nije stigao Rizeto. Moram reći da je poljski sudija Jacek Granat u prvom poluvremenu, naročito u finišu prvih 45 minuta, dozvolio vrlo oštru igru Francuzima i nije svirao nekoliko očiglednih prekršaja nad fudbalerima Crvene zvezde. Ovo je omladinac Metza, na sredin Kraus, koji igra umjesto povređenog najboljeg strelca francuskog vicešampiona za prošlu godinu Bruna Rodrigueza. Eto, to je taj 19-godišnjak. Miller ga je pozvao iz omladinskog sastava i debituje u timu Metza na ovako značajnoj utakmici. Kastenduš vraća loptu na polovinu Crvene zvezde, tamo je Marinović u duelu sa Jestrovićem. I sada period igre koji pripada Metzu. Rizeto. Bunjevčević je intervenisao. 48 minuta igre. 1-1. Rizeto. Jestrović. Marinović šalje loptu u korner i to će biti treći udarac iz ugla za Metz. Jedan korner izvela je Crvena zvezda. Meri je namestio loptu. Većina igrača u 16-cu Crvene zvezde sada Traser šalje loptu u gol aut. Pogledajmo još jednom taj duel sa Bjegovićem. Bjegović je u posljednjem trenutku ušao u tim Crvene zvezde, dobio je udarac, vidite i sami, laktom. Eto, ni taj prekršaj, evo pogledajte, ni taj prekršaj Jacek Granat nije okvalifikovao kao faul. Otvori opet dobro pivo. Bit naše pivo. Iznose Nikoslava Bjegovića, najiskusnijeg i najstarijeg igrača Crvene zvezde, ima 31 godinu. Ali verujem da će se Bjegović brzo vratiti u igru. Crvena zvezda sa igračem manje u 50. minutu utakmice. Traser je bio bolji u duelu i sada Kraus nazad do Rizetoa.
Nema ofsajda, Meri je šutira. A Marinović šalje loptu u korner. Previše su se fudbaleri Crvene zvezde povukli. Morao bi poslednji red odbrane da bude malo dalje od gola Jevrića. Evo režisa, ponovo Merije. Merije i Drulić i lopta za golmana Crvene zvezde. Evo i ovo, vidite, i ovo je bio prekušaj Merijea. Ali poljski arbitar Jacek Granat. Pogledajmo, tak je bio i offside, čini mi se. Bilo kako bilo, 51. minut igre i dalje 1-1. Bunjevčević. Drulić i Straser, sada Čimović, Ljubojević, Pantelić. Pa zar ovo nije za žuti karton? Da vidimo, ipak će... Crveni! Ali, ja bih rekao da je sada poljski arbitar pogrešio, dodelio je crveni karton... Evo vidite, još jednom je udario i to pred Granatom, pogledajte. Nije, ipak je režis bio, dakle crveni karton za režisa. I što bi navijači rekli, to nije bio start za crveni karton, nego za zatvor. Pogledajte. Domaćini sa igrače manje. Leto sa ukusom sladoleda. Sombolet. Miodrag Pantelić koji je u ovoj utakmici kapiten Crvene zvezde. Slobodan udara za Crvenu zvezdu. Ljubojević. Lopta do Ačimovića. I sada se Crvena zvezda oslobodila pritiska. 53. minut. Ačimović. I to će biti drugi korner za naš tim. 4-2 u kornerima, 1-1 u golovima. Pantelić traži da se vrati u igru. Poljski sudija Jacek Granat daje znak da može da uđe Pantelić. Ljubojević je izveo odlično izveden korner. Ponovo Marinović, tamo strelac vodećeg gola za Crvenu zvezdu, ali ponovo su Francuzi imali sreću, kao u ostalom u 40. minutu kada je Gojković pogodio stativu. Bjegović dobija duel i daje loptu Panteliću. Evo Pantelića u prodoru. Pantelić pokuša i da lobuje istrčalog Letizija. Ostaje 1-1. Evo vidimo još jedan put. Ljubojević je odlično izveo korner. Najviši u skoku Vinko Marinović, ali ostalo je 1-1. Sada Bopen prema našoj odbrani, malo je prekratko to. I još jedan start. Nesportski start domaćih fudbalera. Zaista to, gospodo Francuzi, zaista vam to nije potrebno. Pogledajte kako je taj početnik na sredin Kraus startovao na Jevrića. Gospodine Miller, mogli ste ovog mladića da naučite fair playu u ovakvim situacijama kad golman prvi dođe do lopte, preskače se,
strane ide na povredu golmana. Dobio je Jevrić udarac u glavu, doktor Slobodan Musulin i fizioterapeut Miša Bukumirović pokušavaju da ga vrate k sebi. A zanimljivo je da poljski sudija Granat nije čak ni opomenuo mladog Krauša za ovaj start. No, izbacio je malo čas. Režista iz igre i Met ima igrača manje na terenu. Bjegović, Škorić, Bunjevčević, Pjer, Jestrović, ali tu je Škorić, sada Gojković, Gojković i Pjer, Gojković, Kastenduš, Škorić dobija duel sa Merijevom, sada Ačimović, nema prekršaja, ali trči tamo Drulić, Drulić i sada poljski sudija pokazuje naknadno da je to kao indirektan udarac za Met, jer navodno je Drulić ušao u putanju kretanja Kastenduša. U svakom slučaju ostaje 1-1. Jestrović, 58 minuta igre, interveniše Bunjevčević. Rize to, ali sada lopta pripada Crvenoj zvezdi. Adilson. Lopta za Drulića. Drulić napred prema Ačimoviću. Ali bio je tu Bofen, sada Pjer. Adilson. Rize to. Rizeto i Adilson. Još jedan korner za Met. Peti udarac iz ugla. 5-2 u kornerima za Met. Nerešeno je 1-1. Ponovo Merije. Sve prekide izvodi Frederik Merije. Kontranapad Crvene zvezde. Drulić pa Pantelić. Ali usamljen je Miodrag Pantelić. U napadu Kastenduš. Krauš, Pjer, sada na levoj strani. Tojs, Pjer, udarila je lopta Ljubojevića pa došlo do Škorića. A sada Pantelić, već je 59. minut. Pantelić, desno je Ljubojević, evo Ljubojevića. U sredini je Drulić, levo Ačimović, centrira Ljubojević, ali leti i hvata tu loptu. I sada Nenad Jestrović. Nenad Jestrović i Škorić. Prodor Jestrovića zaustavlja Marinović za trenutak. A onda Kastenduš. Međutim, Drulić se vratio, prekinuo tu akciju domaćina i sada trči Pantelić i stiže loptu. Pantelić, Pantelić, lep prodor Pantelića do Ačimovića. Ačimović šutira, Drulić je tamo, ali ne stiže. Drulić od svega treći korner za Crvenu zvezdu. Pogledajte. Intervencija Letizija.
deseti minut igre, još pola sata, revanš utakmice, prvo kola Kupa UEFA u Metzu. Metz Crvena zvezda 1-1, treći korner za Crvenu zvezdu. Skočio je Drulić, ali ponovo lopta za Ljubojevića, a onda on šutira i ostaje 1-1. Darko Ljubojević. Trener Metza, Joel Miller. Izvršit će i prvu izmenu. U timu ući će, čini mi se, Gregori Proman, igrač koji je, ako se sećate, u prvoj utakmici bio u startnoj postavi Metza i koji je dobio žuti karton na toj utakmici. Kraus, vratio se Škorić, a onda Bunjevčević, pa Jovan Gojković. Pogrešan pas Gojkovića, Popen. Ovo je Kraus. Sada Gojković. Gojković i Merije. Gojković do Drulića, ali Drulić je digao loptu umjesto da je doda Ačimoviću po zemlji. Škorić. Pantelić. Bunjevčević, pa onda Škorić. Sada Ljubojević, desno je Slobodan Bjegović. Ljubojević. Ljubojević, nema ofsajda, Pantelić. Pantelić izdržao je na leđima Tojsa i centaršut odbio je Kastenduš. Bjegović, pa Škorić. Dvojicu igrača će promijeniti trener Joel Miller. Bjegović. Ljubojević. Bunjevčević. Drulić prema Adilsonu, ali pogrešio je Drulić. Greše i Francuzi. Sada Ačimović. U napadu je samo Pantelić. Sada je u ofsajdu i video je to Ačimović. Ačimović, Ačimović. Ostaje 1-1, 63. minut. Energija sa izvora prirode. Guarana, Knjaz Miloš. Evo prve izmene. Izlazi Jeff Strasser, koji je povređen u prvom poluvremenu. Ulazi Gregori Proman sa brojem 12. A izašao je i mladi centar for na sredin Kraus, a ušao sa brojem 24. Luis Saha. Mladi reprezentativac Francuske, ima 20 godina. Evo to je 20-godišnji Luis Saha. Do posljednjeg trenutka je trener Metza Joel Miller bio u dilemi ko da igra u špicu napada sa našim Jestrovićem, Saha ili mladi Kraus. Ipak se odlučio da debituje 19-godišnjak. Crvena zvezda i dalje kompletna u istom sastavu u kome je i počela utakmicu. A Met bez isključenog režisa. Evo sada našeg Jestrovića u ofsajdu. Rizeto. Pogledajmo. Četvrti minut igre i dalje je nerešeno. Bjegović sa Škorić, Ačimović, ne stiže Ljubojević, Merije, interveniše Marinović, sada Gojković.
Ljubojević. Lopta za Pantelića i novi prekršaj Tojsa. I pripi. Evo vidite. Škorić izvodi taj slobodan udarac, sada Bjegović. Marinović. Bunjevčević. Škorić. Marinović. Bjegović. Lopta prema Ačimoviću. Lepo je primio Ačimović i traži Drulića, ali tamo je Kastenduš. I sada golman Letizi. Do Pjera. Greši Pjer, ali greši Bjegović. Ovo je Pofen i evo lopte prema rezervisti. Bio je to Saha, nije uspio da je stigne. Bunjevčević. Rizeto. Merije. Pogrešan pas prema Rizetou. Sada povučeni Gojković. Gojković vara jednog, vara drugog igrača. I onda daje do slobodnog Adilsona na desnoj strani, ali Adilson je pogrešno primio loptu. I evo sada nema ofsajda, ali ne stiže Rizeto, brži od njega je Jevrić. Adilson, Ačimović, 67. minut, Adilson, zaustavlja ga Proman, lopta za Crvenu zvezdu. Od 50. minuta Crvena zvezda sa igračem više na terenu, isključen je David Režis. Greši sada Goran Bunjevčević. Bijestrović, Paproman, Merije. Niko tamo ne gleda na Promana, evo sada kombinacije i jedan je terac u korist Mesa. Adilson je oborio jednog igrača, to je Jestrović bio. I to je 11 terac u 68. minutu. Pogledajmo još jedan put. To će izvesti 11 terac. Merije, oči u oči sa Jevrićem. Merije. Mes vodi 2-1. I sada je to isti rezultat kao u Beogradu. Sada je ponovo sve otvoreno. Velika greška odbrane Crvene zvezde, ali Crvena zvezda je u ovih 70 minuta bila bolji tim i Crvena zvezda bi morala da krene, da da gol, pogotovo što ima igrača više. Pogledajte, sada su igrači, navijači Crvene zvezde tamo napravili incident na tribinama i velika grupa policajaca. Svi se bave sada time, a na terenu novi napad Meca. Rize to skače Jestrović i lopta za Crvenu zvezdu. Evo vidite tu gužvu tamo na istočnoj strani stadiona gdje su navijači Crvene zvezde. Na terenu Bjegović ima loptu i Crvena zvezda kreće u napad. Škorić.
Marinović. Sada bi fudbaleri Crvene zvezde morali da krenu zaista odlučnije ka golu protivnika, jer nemaju rezultat koji ih vodi u drugo kolo. Prekršaj Merijea. Protestuje Merijea. A napravio je prekršaj čak i za karton. Pogledajte. I evo vidite, i dalje traje bitka policije sa navijačima Crvene zvezde. Tu je i nekakav šmrk, penom nekom rasteruju policajci navijače Crvene zvezde, koji sada jurišaju prema onom delu tribine koji pripada navijačima Meta. No, na terenu da vidimo slobodan udarac za Crvenu zvezdu koji će izvesti Ačimović. Ačimović, dobar udarac, ali Letizi je sada oprezan. Četvrti korner za Crvenu zvezdu. 5-4 u kornerima za Mes, 2-1 u golovima. Evo vidite, prekinuo je sudija Jacek Zranac za trenutak utakmicu, dok policija ne raščisti gužvu na istočnoj tribini Mesovog stadiona. Naravno da navijačima Crvene zvezde ovo nije potrebno. Brukaju i klub i zemlju. Krenuli su na onaj deo tribine koji, gdje su sedeli navijači Meca, možda iz provocirani, ali sve jedno. Vidite, došli su i specijalci francuske policije. Nema ovde na stadionu Meca ograde koja deli navijače od igrača, odnosno ograde na tribinama. Vrlo je lako preskočiti, ući u teren. Dat je znak za nastavak utakmice, izveden je korner. Adilson. I sada kontranapad preko Jestrovića. Jestrović i Marinović. Tu je Bunjevčević. Zaustavljen je Jestrović. I trener Crvene zvezde Kosanović izvršuje jednu izmenu, sprema se da uđe u igru Vitakić. Evo Jestrovića, evo prilike za udarac, ali blokirao je to Bunjevčević. 74. minut igre, naravno zbog ovog dugog prekida Jacek Zranac će produžiti utakmicu. Merije, Marinović, Škorić, Pantelić, Jegović, sudar sa Rizetom, a onda Bunjevčević. Ljubojević, pa Ačimović. Ačimović, Ačimović, zakačio ga je Pjer, ali Jacek tek sada svira prekršaj Gojkovića i izmena u Crvenoj zvezdi. Izaći će Brazilac Adilson, koji je skrivio
11 terac, a umjesto njega u igru će ući mladi Milivoje Vitakić, također 21-godišnjak, počeo u borcu iz Čačka, igrao potom u Zemunu, Cukaričkom, a evo ga sada u Crvenoj zvezdi. Rizeto, nikoga nije čuvao, sada Bjegović ne uspeva klizećim startom, ali uspeva Marinović. Ačimović. Pobegla mu je lopta. Vreme je za Kursantin. NIS, rafinerija nafte iz Beograda. Bofen je bio u prodoru, ali neprecizno je centrirao i lopta pripada Jevriću. Vidite i sami, 76. minut, vodstvo Mece od 2-1. Računajući utakmicu u Beogradu, rezultat potpuno isti. Prekršaj nad Pantelićem. Škorić. Škorić, udarac iz daljine. Ali bio je to lak len za Letizija. Osjećam vas još jedan put, od 50. minuta Crvena zvezda ima igrača više na terenu i isključen je David Režis, američki internacionalac, zbog oštrog starta nad Pantelićem. Ali nema efekta te brojčane nadmoćnosti za sada bar. Još jedan prekršaj nad Pantelićem i još jedan slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Srbos osiguranje. To je sigurno. Slobodan udarac. Izvešće Ačimović. Ačimović, dobar centar sud. Skočio je ponovo Marinović. I slobodno možemo reći, ne samo zbog toga što je postigao gol za Crvenu zvezdu u 18. minutu, već i zbog igre i u odbrani i u napadu, Marinović ove večeri najbolji igrač našeg tima. Bjegović, kakva greška Bjegovića, dao je loptu Bofenu, ali njegov udarac blokirao je Bunjevčević i stigao je tamo Jevrić. Priprema još jednu izmenu Milorad Kosanović. U igru će ući Dutić, a izlazi Bjegović. Kažem, Bjegović koji je povređen, ima zavijen mišić desne noge i koji je zbog toga verovatno i tek koncentrisan napravio nekoliko uzastopnih greški. Umjesto njega ulazi Dudić. Kasten Duš izvodi slobodan udarac za Met. Lopta za Dudića. Marinović pa Ljubojević. Ljubojević do Vitakića. Bunjevčević. 79. minut. Sada ponovo Kasten Duš u napadu, poslednji čovek odbrane Mesa. Nije se razumeo sa Jestrovićem. Lopta prema Druliću, Drulić prema Ačimoviću, ali tu je Bofen. Sada Pierre, pa Kasten Duš, ponovo Pierre traži Jestrovića, a na mestu je Bunjevčević. Merije, odličan potez Merijea,
A onda Rize to, pobegla mu je lopta. Rubin, Kruševac. Još 10 minuta do isteka regularnog toka. 2-1 vodi Mes. Međutim, igraće se sigurno još 5-6 minuta više, jer je bilo dosta prekida, naročito zbog incidenta na tribinama. U ofsajdu je bio Pantelić. Lopta za Mes. Kasten Duš. Meri je, ali nije uspeo da primi loptu. Jeste li za ples? Naravno. Izo, vodi curu da pleše. Bačka Topola. Lopta za Bunjevčevića. Bunjevčević do Jevrića i sada Marinović pa Škorić. Još 10 minuta do isteka regularnih 90. Greši Ljubojević. Nikako Crvena zvezda da realizuje brojčanu prednost na terenu. Drulić prema Gojkoviću, ne stiže Gojković. Roman. Merije. Lopta prema Rizetou i Rizetou još jednom šalje loptu u aut. Evo Dragana Džajića, evo potpredsjednika Crvene zvezde Čede Petrovića i člana uprave Radila Bogdanovića. Zabrinuta lica rukovodstva Crvene zvezde, evo Pofena u ofsajdu je bio Jestrović, zato je Pofen šutirao, ali Jevrić pravi paradu. Gojković u kontranapadu, Gojković u prazno, ali ispred Ačimovića Kasten Duš. Sada Pjer pa Jestrović. U ofsajdu je Saha, Luis Saha. Dudić. 83. minut. I dalje vodstvo Meca. Pantelić i Trojc. I sada Pantelić pravi prekršaj. Za žuti karton. Najmanje 10 puta su Francuzi bacali Pantelića na travu. Jednom je i režis dobio zbog toga crveni karton. A sada, posle prvog ozbiljnijeg prekršaja Pantelića, žuti karton je za kapitena Crvene zvezde. Pogledajmo još jedan put paradu Jevrića i udarac Bofena. Marinović, Bunjevčević, Škorić, Marinović pa Dudić. Dudić prema Panteliću. Pantelić nazad do Dudića. Škorić. Škorić lepo se zagradio. Sada Ljubojević. Vitakić. Gojković. Gojković malo zapažen u drugom poluvremenu. U prvom je pogodio stativu. I sada nema prekršaja. Upravo je sudija Granat. Nema prekršaja, ali tu je Vitakić. Lopta do Ačimovića. 4-3, evo sada Gojkovića i prži od njega je Pjer.
Šteta, šteta, velika šansa je ovo bila za Crvenu zvezdu. Jestrović nazad do promen na pamet do Tudića i Tudić do Ljubojevića, a on petom do Pačimovića. Ide napred Vitakić. Vitakić i Proman. Prekršaj Vitakića. Još 5 minuta do isteka regularnog toka utakmice i dalje vodstvo Meteo 2-1. Marinović, pa Ljubojević, onda Škorić. Škorić nema osleda, Drulić. Drulić u 16-tecu protivnika. Drulić, lepa varka Drulića, ali nije stigao da vrati loptu do Pantelića. Ipak lopta pripada Crvenoj zvezdi. Pačimović, Tudić, Pantelić. Pantelić traži prostor za udarac, blokirao je to Kasten Duše. I sada Saha, Saha i Marinović. Dobar potez igrača Mesa, ali na mestu je Bunjevčević. Pačimović, Pačimović imao je levo slobodno Gojkovića, ali ga nije video. 87. minut, Rize to, ispred njega Tudić, lopta za Pačimovića. Pačimović prema Gojkoviću, ali vrlo je borben promen i sada da li će stići, stigao je Saha. Slobodan je ovamo Rizeto, evo Rizetoa. Bofen, ponovo Rizeto. Rizeto i Dudić. Dudić brži. Out the mess. Ovo je Merije. Dobar potez Merijera, Rizeto, Rizeto centrira, ali Vitakić tamo izbacuje loptu van igre na drugoj strani terena. Pritisak Mesa. Lopta za Jestrovića, Jestrović i Vitakić, a sada Crvena zvezda u kontranapadu. Ovo je Gojković. Međutim, greši Gojković, poklonio je loptu protivniku, Rizeto, a onda Merije. Čas na levoj, čas na desnoj strani i nema prekršaja Marinovića, uspešni u ovom duelu sa Sahaom. 88. minut regularnog toka. Tutić prema Druliću, Drulić i Pjer u duelu. Sada se ne priključuju ili sporo to rade fudbaleri Crvene zvezde. Škorić. Gojković. Gojković izbacuje loptu Kasten Duš. Poslednji minut regularnog toka. Odnosno posljednji minut i pol. Crveni karton za Drulića. Crveni karton za Gorana Drulića. Da vidimo šta je uradio. Pogledajmo. Bio je tamo u duelu sa centar halfom Kasten Dušom i zaista neverovatno, zbog ovog prekršaja crveni karton, ali upaduje izgleda Drulić se poslužio i rukama i zato dobio crveni karton. Sada su
Na terenu timovi sa po 10 igrača. Ačimović. Na početku polovremena isključen je Režisa, evo sada i Drulić. Škorić. Pantelić. Pantelić i Pjer. Bofen. Merije. Ponovo Bofen. Letizi. I pecali su se futbaleri Meca, ističe 90. minut. Da vidimo da li će četvrti sudija pokazati koliko se još igra. U svakom slučaju peti korner za Crvenu zvezdu izvodi Ljubojević. 5 minuta će biti produžena ova igra. Istočao je Letizi, gol je prazan. Škorić, Škorić i bit će to šesti korner za Crvenu zvezdu. Dakle, 5 minuta ekstra vremena, a onda ako ovako ostane i produžetak 2 puta po 15 minuta. Ljubojević. Dobar centar šut i leti dije sada pasao čist gol. Leti dije sada zaista pokazuje da je odličan golman. Vitak iz do Ačimovića. Ačimović ima slobodno Gojković, ali odlučio se na solo prodor. Ačimović, tamo je Bofen, trči tamo i Merije i oduzima mu loptu. Merije. Lopta za Promana. Stojić je sam na levoj strani. Sada ga blokira Dudić i lopta za Jevrića. Dudić. Dudić na pamet do Kasten Duša, sada vize to. Jestrović. Jestrović i Marinović u duelu. A onda prekršaj Jestrovića, međutim greši poljski sudija Granat jer lopta je već bila kod Ačimovića i nije smeo da prekida igru. Ali nije to jedina greška Granata na ovoj utakmici. Grešio je mnogo puta i to više na štetu Crvene zvezde. Tako da možemo slobodno konstatovati Poljak je slab sudija, ne kažem naravno da je navijao za Met. Ljubojević. Bunjevčević. Marinović prema Panteliću. Pantelić i njegov čuvar Tojs. Ponovo Marinović. Škorić. Lopta za Dudića, Dudić do Škorića. Škorić skoče petom i greši, a onda Dudić spašava. Još minut i po do isteka ekstra vremena. Dudić. Nije stigao Gojković. Merije. Merije i Ačimović. Merije u sredinu prema Jestroviću, ali na mestu je Bunjevčević glavom do Jevića. Evo vidite, još tačno jedan minut produžetka. Merije, onda Gojković. Sada Vitakić do Ljubojevića, Ljubojević do Pantelića, Pantelić do Ačimovića.
ponovo Ljubojević. Ide napred i Bunjevčević. Ali ne vide ga Ljubojević i Ačimović. Kombinuju i sada Ačimović. Nazad do Jevrića, očigledno za fudbaleri Crvene zvezde čekaju da istekne ovih 20 sekundi i da se igra produžetak. Marinović pa Bunjevčević, ponovo Marinović, vara Jestrovića i onda nazad do Jevrića. Istekao je i peti minut produžetka. Jacek Granat ne gleda na sat. Ne znam da li je uopšte i primetio da je četvrti sudija pokazao da se igra još pet minuta. Vitakić u prodoru, ali nema prekršaja. Odmahuje rukom Granat i šta je sada? Žuti karton za Vitakića, zato što je odgurno jednog igrača metra, bio to kasten duš. I evo ističe i šesti minut produžetka. Za Promana, greši Promana, Vitakić, kasten duš, bio je aut. Ponovo Merije i Škorić. Merijet, pozdrav gledalcima centralne informativne emisije Radio Televizije Srbije. Kao što vidite, u metu se igra šesti minut, sedmi minut produžetka ističe i met vodi 2-1. Ako ovako ostane, igraće se dva puta po 15 minuta i treća izmena u metu. A da vas obavestim da je u Crvenoj zvezdi isključen Goran Drulić zbog udaranja protivnika i Crvena zvezda igra sa 10 igrača, isto kao i Mes, kome je na početku polovremena isključen Režis. Evo centar šuta i evo prilike za Mes, ali sada aut. Hoće li poljski sudija Granat konačno svirati kraj? Pogledao je na sat. A ovamo Bofen nije uspeo da primi loptu i Granat nikako da svira kraj. Evo prilike za kontranapad Crvene zvezde. Tudić ide u kontru, Tudić tamo je desno. Evo prilike za 2-2 i Gojković je sada imao 100% šansu. Ostaje 2-1 za Met ovog časa. Poljski sudija Jacek Granat pokazao je da je završen regularni tok meča i igraće se dva puta po 15 minuta. Uspeli su fudbaleri Meca da naprave čudo, mogu slobodno reći. Uostalom, današnja francuska štampa je već bila otpisala igrače prošlogodišnjeg vicešampiona Francuske. Veliki naslov osvano je u L'Equipe, najvećem sportskom dnevniku na svetu. Treba li verovati u čudo? Očigledno da je trebalo verovati. U podnaslovu je pisalo imali mesta za nadu za fudbalere Meca i vidite da je bilo mesta
zanadu, iako je Crvena zvezda već u 18. minutu povela golo Marinovića, pa onda u 40. minutu Gojković je pogodio stativu, u 50. minutu Zvezda je bila sa igračem više na terenu, isključen je David Režić. Čitavih 35 minuta Crvena zvezda je imala igrača više, ali nije uspjela da realizuje tu brojčanu nadmoćnost na terenu, a onda je u finišu regularnog toka isključen Goran Trulić. No, Crvena zvezda je, računajući obe utakmice i ono u Beogradu pre 14 dana, kada je pobedila sa 2-1 i kada je primila zaista čudan gol u posljednjem minutu, da toga nije bilo, Crvena zvezda bi već bila u drugom kolu Kupa Evropske fudbalske unije. Kažem, u ta dva meča Crvena zvezda je pokazala da je bolji tim od Meca i zaista treba verovati da će naši igrači smoći snage da u ovom produžetku utakmice ipak postignu taj gol koji ih vodi u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Za koji minut u Beogradu će početi revanš utakmica prvog kola Kupa Evropske fudbalske unije između Obilića i Atletico Madrida. Kao što znamo, Atletico je u prvom susretu pobedio 2-0, pa ako je Met, koji je onako igrom nadigran u Beogradu, pa i dobrim delom i u ovoj revanš utakmici ipak uspeo da stigne do šanse da se probije u drugo kolo, zašto ne bismo verovali da to mogu da urade i fudbaleri našeg prvaka. Ali sada držimo palčeve za fudbalere Crvene zvezde. Kolega iz francuske televizije je u komentaru na kraju utakmice prošlog kola prvenstva Francuske protiv Lorienja, kada su fudbaleri Meca golom Jestrovića u posljednjim trenucima stigli do jednog boda, izjednačili na 1-1, rekao da bi igračima francuskog vice šampiona bilo bolje da misle na opstanak u francuskoj ligi, jer su posle 7 kola na začelju tabele sa samo 4 boda. Ali evo, demantovali su i njega i sve ostale igrači Meca na ovoj utakmici. U 18. minutu Marinović 1-0 za Crvenu zvezdu, u 39. fantastičan udarac Kasten Duša 1-1 i u 68. minutu iz 11 terca Merije je doneo pobedu Mecu, izjednačio beogradski rezultat i sada se igra 2 puta po 15 minuta, pola sata produžetka. Ako i tada rezultat ostane nerešen 1-1, 11 terci će odlučiti ko će ići u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. No, verujemo da će igrači Crvene zvezde smoći snage da izbegnu 11 terce.
petorica fudbalera i na jednoj i na drugoj strani, isključeni su Režis i Trulić. Zaista neshvatljiv postupak mladog Gorana Drulića. Setite se, isključen je prošle godine u duelu sa Ekerenom i bio kažnjen čak 4 utakmice. Posle ovog isključenja sledi mu sigurno još veća kazna. Kako je Drulić oštetio svoj tim? Verovatno nije ni svestan. Pačimović je izgubio loptu. Bofen prema Jestroviću. Jestrović sa Haje u sredini, ali Jevrić interveniše. I sada Vitakić, odnosno Ljubojević. Tutić, Ljubojević, pa Škorić. Škorić prema Panteliću, nije stigao. Pantelić, Merije, Saha, Merije, Saha, Roman, Kastenduš, Roman ruši Bunjevčevića van terena. Lepo je Bunjevčević zagradio loptu, ali samo usmena opomena Promanu za ovaj prekršaj, za ovaj nesportski gest. Drugi minut prvog produžetka. Škorić, Bunjevčević, Dudić. Šta li je sada hteo Dudić? Predao je loptu Tojsu. I sada Merije i Marinović. Pantelić i Tojs u duelu. Prvo je dobio Pantelić, a onda Tojs, sada Škorić, odbila se lopta i pripada Bunjevčeviću. Bunjevčević prema Ljubojeviću, ali kao da su nešto sputani fudbaleri Crvene zvezde. Lopta za Mets. Ali tu je Bunjevčević, a onda Tutić do Pantelića. Pantelić u kontranapadu. Pantelić, ubacuje se tamo Vitakić. Lopta za Gojkovića. Ljubojević, desno trči Dudić, evo Dudića. Dudić centrira, odbija Bofen. Duš i Merije kombinuju. Škorić ne uspeva da ih zaustavi, ali greši Promani. Sada Ljubojević pa Ačimović. Bunjevčević, onda Ačimović, odnosno Ljubojević. Ljubojević prema Panteliću. Pantelić je pokušao da se dokopa lopte, nije uspeo. Ostaje 2-1 za Mets. Pogledajmo. Dobro se bori kapiten Crvene zvezde u ovom meču, Miodre Pantelić. Bezbroj faulova napravili su igrači Meta nad njim tokom regularnih 90 minuta. Ljubojević pa Bunjevčević. Bunjevčević, ponovo Ljubojević. Ačimović, Vitakić,
Marinović. Bunjevčević. Škorić prema Čimoviću, nema ofsajda. A Čimović ulazi u 16-terac, Bofen je ispred njega. I onda Čimović, slab centar šut. A sada Pierre i Ljubojević, prekinuo je to Škorić. Marinović, pa Škorić. A onda Gojković. Gojković, u koga su navijači i stručni štab Crvene zvezde polagali najveće nade, ali osim jedne akcije u kojoj je pogodio stativu, malo je toga večeras pokazao Jovan Gojković. Škorić. Ljubojević. Pantelić. Pantelić, umjesto da odigra, da kombinuje, on je išao na dribling, izgubio loptu, ali na svu sreću odbrana Crvene zvezde na mestu. Sada Ljubojević kreće u napad, prekršaj Merijea, koji svaku odluku sudije Granata komentariše i odmahuje rukom. Ljubojević. Dudić. Marinović. Bunjevčević. Sedmi minut prvog nastavka. I dalje 2-1 za Mets. Škorić. Bunjevčević. Bunjevčević se odlučio na udarac, ali bolje da nije. Ostaje 2-1 za Mets. Lopta za Letizija. Polovina prvog nastavka. Bunjevčević, ali pogodio je napadača Mesa, to je Saha, Saha, ali sada ga je zaustavio Visakić i to tako što je izbacio loptu u korner. Biće to šesti korner za fudbalere Mesa, 6-6 u kornerima, 2-1 vodi Mesa. Merije. Vitakić, odnosno Ljubojević. Ljubojević prema Čimoviću. Evo prilike za kontranapad. Nema ofsajda. Pantelić, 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 ali golman Letizije išao u Pantelića i Granat paulirao ga. U svakom slučaju Granat ništa ne svira. Kontranapad Meca preko Jestrovića, ali tu je Tutić i ovo je prekršaj za Crvenu zvezdu. Pogledajmo još jedan put. Pogledajte, pogledajte. Pa ovo je za crveni karton, gospodine Granat, a vi niste svirali ni faul. Bunjevčević. Škorić, Pantelić, Škorić, Ljubojević, Ačimović, kakva greška Ačimovića, očigledno ništa večeras ne polazi za rukom mladom slovenačkom reprezentativcu i Kostanović bi morao da ga promeni. Merije. Roman. Na drugoj strani je Rizeto, nazad do Promana, ali greši. Bunjevčević ide u kontru, sada Čimović, odnosno Gojković prema Panteliću. Pantelić, Pantelić! I u sandviču između dva igrača Meca nije uspeo ništa drugo nego da iznudi korner. 7-6 u kornerima za Crvenu zvezdu, 2-1 vodi Mec. Još 4-5 minuta prvog
produžetka od 15 minuta i Kosanović će sada u igru uvesti čokera Dragana Mičića. Škorić, Bunjevčević, Bunjevčević do Ačimovića, Ačimović, Vitakić, Ačimović, Vojković, Vojković nikako da mu pođe za nogom, da izvede prodor u njegovom stilu. Ocenili su loptu fudbaleri Mesa i sada kontra napad preko Jestrovića. Jestrović i Dudić. Dudić ga zaustavlja za trenutak. Dva igrača, dva mlada reprezentativca Jugoslavije, jedan u Mesu, u crvene zvezdi, bolji je Dudić. Sada Ljubojević, kontra napad Beograđana. Škorić. Škorić. Slab centar šut. I onda Mets u napadu. To je Tojić. Sada Proman. Kasten Duš. Saha. Saha i Dudić. Nema prekršaja, ne. Dudić je bio bolji u ovom duelu. Ali ne dolazi do lopte Pantelić. Tojić. Ponovo ga zaustavlja Dudić. Još 2-3 minuta do isteka prvog produžetka i sada traži izmenu Milorad Kosanović. Iz igre će izaći Jovan Gojković, a ući Dragan Mičić. Roman. Kasten Duš. Greši ponovo, Škorić nazad do Marinovića i zašto sada Marinović gleda ka svom golu, treba ići napred. Bunjevčević pas prema Mičiću, ali na mestu je Proman. Mičić. Prekršaj Mičića. Mene izvršio je trener Mesa Joel Miller, jednu izmenu trener Crvene zvezde, odnosno dve izmene trener Crvene zvezde, ne ovog čata, Ulatko Mičića, treća izmena i u Crvenoj zvezdi. Dudić je zamenio Bjegovića. Prekršaja, auto korist Meca. Merije. Zaustavlja ga Škorić. Bunjevčević, a onda trči tamo Vitakica za Marinović, pa Škorić. Lopta za Ćimovića. Vitakić. Bunjevčević. Marinović. Teče posljednji minut prvog produžetka. Bunjevčević. Škorić. Lopta prema Mičiću, ali ne uspeva Dragan Mičić da je primi. Sada Merije Pasaha. Saha i Dudić. I Dudić ponovo bolji. Dudić.
Raspoloženi Ivan Dudić, pobegla mu je lopta u autu. Sada je to bio prekršaj Dudića, istekao je 15. minut. Slobodan udarac za Metz. Merije, Saha, Rizeto, Rizeto i Vitakić. Rizeto centrira, odbija Škorić, a onda Vitakić i da li je to bila lopta van igre, da? Prema Jestroviću ovog časa poljski sudija Jacek Granat svira kraj prvog produžetka i sada nema odmora, igrači treba da promene strane i počeće drugi nastavak od 15 minuta. Dramatična utakmica u Metzu, ali moram reći da je Crvena zvezda samu sebe dovela u tu dramatičnu situaciju. Imala je i rezultat i igru, povela je u 18. minutu efektnim golom Marinovića i slobodnog udarca, ali onda su fudbaleri Crvene zvezde bili neoprezni u odbrani. Kastenduš, libero Metza, je od svog gola vodio loptu do nekih 30 metara od gola Crvene zvezde, nikoga blokirao nije i onda je Kastenduš odličnim udarcem savladao Jevrića. Bilo je to 1-1. Potom je Crvena zvezda imala igrača više, isključen je u 50. minutu Režis, ali i pored toga čitavih 35 minuta Beograđani nisu uspjeli da postignu gol. Umjesto njih iz 11 terca to je učinio Merije u 68. minutu. A kad se setimo utakmice u Beogradu u kojoj je Crvena zvezda bila apsolutno bolja i u kojoj je primila gol u 90. minutu, onda je jasno šta je sve Crvena zvezda propustila u ovoj utakmici, odnosno u dva susreta sa Metzom. Lopta za Ačimovića. Ljubojević. Ponovo Ačimović prema Panteliću. Ko će biti brži? Pantelić uspeva. Evo Pantelića, istrčao je. Lezi. Leti zi. Evo kako je to šansa bila. Ponovo su fudbaleri Metza imali sreću. Sada Marinović, pa onda Škorić. Ljubojević, Mičić, Ljubojević, Vitakić, Vitakić do Mičića, Mičić nekontrolisano gubi loptu i sada Jestrović i Vitakić u duelu. Velika borba, velika borba na stadionu Saint-Symphorien pred nekih 10.000 posmatrača. Škorić, Pantelić, pa Ljubojević. Ačimović prema Mičiću. Škorić. Ljubojević, Ljubojević i Jacek pokazuje da tu nema prekršaja. Saha je prevario Dudića. Saha, ali sada ponovo nema prekršaja. Intervenisao je Marinović. Lopta za Bofena. Bofena.
fen, ide sam levom stranom. Ubacuje unutra i gledajte sada Jestrovića. Jestrović! Kakav promašaj Nenada Jestrovića. I Jevrić sada može reći hvala Nenade. Mogao je Jestrović ovog časa da odluči. Utakmicu. Dragan Džajić, koji je igrao, predsjednik Crvene zvezde, koji je igrao u Francuskoj, vidite, daje izjavu za francusku televiziju. Vitakić, Bunjevčević, dobar pas prema Mičiću, ali interveniše Roman. Lopta je ipak za Crvenu zvezdu, za Škorića. Marinović, Škorić, Bunjevčević, Maćimović i Toj. Prekoče Toj sa slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Maćimović ostavlja loptu Vitakiću. Vitakić do Škorića. Ljubojević, Škorić, pa Marinović. Bunjevčević, Ljubojević, Pantelić, lopta prema Panteliću, ali bolje je sada bio u duelu igrač Meca i sada Saha i Dudić. Slobodan udarac za Meca. Slobodan udarac sa sredine terena, još 10 minuta drugog nastavka. Loptu namješta Poffen, belgijski internacionalac, nekadašnji reprezentativac Belgije, došao u Metz iz Anderlekta. I sada ponovo tamo Jestrović, poslužio se rukama, lopta za Crvenu zvezdu. Poslednjih 10 minuta, hoćemo li dobiti pobednika u igri na terenu ili posle izvođenja 11 teraca. Pogrešili su sada fudbaleri Crvene zvezde, ponovo Jestrović, ali na pamet. Bunjevčević, Škorić, sada su bučni navijači Crvene zvezde, čuje se njihova pesma, imali su i oni obračun na tribinama sa navijačima Meca, ali policija je to sve raščistila. Prekršaj Jačimovića, slobodan udarac za Mec, najiskusniji igrač. Kastenduš, evo videli ste tribinu na kojoj su navijači Crvene zvezde i sada Kastenduš greši. Lopta za Crvenu zvezdu. Dudić prema Ljubojeviću, ponovo aut za Crvenu zvezdu. Marinović, Jevrić, pa Bunjevčević. Bunjevčević lagano se približava centru, daje loptu Škoriću, ponovo Bunjevčević, sada Ljubojević. Ljubojević prema Dudiću, Dudić prema Panteliću,
Pantelić, do Tutića, Tutić ulazi u 16-terac, ali tu je neprikosnoveni strelac prvog gola za Met Kastenduš. I to je osmi korner za Crvenu zvezdu, šest kornera izvoje Met, ali Met vodi 2-1. Ljubojević ponovo sa desne strane. Ljubojević, slat, plen za Letizija. Letizija sada traži Merijea. Dobro je Merije primio loptu, ali stigao ga je Škorić. Merije do Kastenduša. Ponovo Merije. Merije i Škorić ispred njega. Još 7-8 minuta drugog nastavka. Sada Tojs nema prekršaja. Bacio se samo Tojs. Ali lopta za Jevrića. Evo, pogledajte. Marinović. Bunjevčević. Škorić prema Panteliću. Gubi loptu Pantelić. Sada Saha. Merije. Slobodan je Saha. Ispred njega samo Marinović. Evo sada Jestrovića. Ali ponovo je pogrešio Jestrović. Greši i Vitaklić. I to je sedmi korner za Met. Fen je ovamo na sredini pokazao da dva igrača Meta ostanu na centru. Amerije izvodi korner do Rizeto, a Rizeto prevario je jednog igrača Crvene zvezde. I kakvu je sreću sada imao Jevrića sa njim i kompletna Crvena zvezda. Kastenduš je bio potpuno sam. Evo, pogledajte. Išutirao je pored gola, a samo je lopta pogodila jednog igrača Crvene zvezde. Čini mi se da je to Škorić. Da. I Škorić je ostao bez daha. I ovo je prvi prekid u oba produžetka. Vidite i sami, posljednjih 5 minuta. Hoće li Škorić moći da nastavi igru? Bio bi to zaista velika nesreća za Crvenu zvezdu, ali nastavit će Dalibor Škorić. Verujem da ste se i vi sada uplašili. Kastenduš je imao sudbinu meča u svojim nogama. Ostalo je međutim 2-1 i sve manje nade da će pobednik, odnosno da će Crvena zvezda proći drugo kolo posle igre na terenu. U zadnjim minutama se obično taktizira i jedni i drugi, čuvaju rezultat, ide se na 11 srce, a to je Lutrija, pa šta bude Vitakić. Vitakić i Rizeto. Vitakić, dobar prodor, Vitakić, ali nije uspeo Pantelić da primi loptu. I sada Merije pokušava da organizuje kontranapad Meta, ali zaustavlja ga Škorić. Traži loptu Jestrović. Merije međutim prepušta izvođenje auta i sada još jednom lopta za Met. Saha. Saha pa Jestrović, onda Merije, ponovo Saha. Marinović je morao da bude kraj njega, vratio se Mičić i presekao tu akciju Meta, ali lopta za Kastenduša. Posljednja 3 minuta
I dalje vodstvo Mesija od 2-1 i Mesija je zaista imao dve fantastične prilike u drugom produžetku, najpre Jestrovića, potom i Kastenduš Ljubojević. Pačimović, Tudić, Dodić prema Mitiću, odlična potez Mitića i sada Pantelić, Pantelić i dalje šansa Ljubojević. Kakva nespretnost fudbalera Crvene zvezde pred golom Mesa. Lopta u prazno, trči Saha, trči Marinović, tamo je i Škorić i to će biti aut za Mesa. Kako je sada lepo Mičić preskočio loptu, ali Pantelić nije uspio da je primi. Rizeto. Ačimović, žuti karton za Ačimovića, bez ikakve potrebe, zaista. Žute kartone dobili su Ljubojević, Ačimović i Pantelić u Crvenoj zvezdi. Slobodan udarac u poslednjem minutu drugog nastavka. Slobodan udarac za Mets. Loptu namešta Bofen. Saha je tamo bio najbolji u skoku, ali videli ste kako je šutirao. Ostaje 2-1 i evo teče poslednji minut drugog nastavka i po svemu sudeći pobednika u ova dva susreta između Mesa i Crvene zvezde odlučit će 11 terci. Ljubojević, Mičić, lopta za Crvenu zvezdu. Može li Crvena zvezda u poslednjim trenucima da se probije u drugo kolo, iako je to mogla mnogo ranije da obezbedi? Škorić, Ljubojević, Ačimović, Mitakić, Korić. Istekao je i posljednji minut drugog nastavka. Pantelić, trči tamo Mičić, ali napamet, trebalo je vratiti loptu Tutiću pozadi. Ide napred Kastendušan da meri je, pa Saha ponovo meri je, ispasio je iz igre dva igrača Crvene zvezde. Saha, evo to je Saha, a onda Vitakić tamo ispred Rizetoa, pa Ačimović. Aut za Mets, gleda na sat poljski sudija Jacek Granat. Ej, Saha je pogrešio. Sada Merije. Merije centrira, ali Bunjevčević je na mestu. Ljubojević, pa Škorić ovog časa. Jacek Granat svira kraj utakmice. Vidite i sami, iscrpljujuća borba. Meri je najbolji igrač Mesa, pao je na travu od iscrpljenosti i sada sledi fudbalska lutrija zvana 11 terci. Dva jedan u Beogradu za Crvenu zvezdu, 2-1 u Mesu za Mets. I ko će u drugo kolo, znaćemo posle izvođenja 11 teraca. Kakvu je sve nesreću imala Crvena zvezda, počevši od onoga žutog kartona koji je u trećem minutu beogradske utakmice dobio najbolji igrač Crvene zvezde, kapitan Perica Ognjenović, kada je nesmotreno otišao do severne tribine da se raduje prvom golu i dobio je drugi žuti zbog kojeg nije mogao da igra večeras. Pa onda onaj
zaista nesrećni pogodak Francuza u poslednju minutu igre, gotovo da nisu imali šansu tokom 90 minuta, ali su jednu jedinu priliku pretvorili u gol. I onda u ovoj današnjoj utakmici, posle vodstva Crvene zvezde i posle igranja čitavih više od pola sata sa igračem manje, uspeli su da dođu do za njih spasonosnih 2-1 pogotkom Merije iz 11 terca. I sada će 11 tercima biti i odlučen dvoboj francuskog i jugoslovenskog predstavnika u kupu Evropske fudbalske unije. Dogovaraju se sada igrači jednog i drugog tima sa svojim stručnim štabovima ko će šutirati. I počinju trenuci odluke. Slab poljski sudija Jacek Granat sa kapitenima Pantelićem i Kapten Dušom dogovara ko će prvi da šutira i na kom golu će se izvoditi 11 terci. Po svemu sudeći na severnoj tribini. Prema severnoj tribini. I ako dobro vidim, prvi će šutirati fudbaleri Meca. Ne. Da vidimo ko će stati na gol. Jevrić, ipak Jevrić. Da, da. Prvi 11-terac izvode fudbaleri Meca i to će biti rezervista Gregori Proman. 20-godišnji Proman. Oči u oči sa Dragoslavom Jevrićem. Proman i Jevrić, prvi 11-terac. Roman vara Jevrića. 1-0 vodi Met. U 11 tercima, naravno. Sada će za Crvenu zvezdu šutirati Darko Ljubojević, jedan od boljih igrača u našem timu večeras. Ljubojević i Letizi. Ljubojević 1-1. Pročitao je Lionel Letizi našeg fudbalera, ali bio je to jak i precizan udarac Ljubojevića. I sada strelac gola iz igre iz 11 terca koji je dosuđen u korist Meca, Merije. Merije po drugi put sa Jevrićem i to je 2-1 za Meca. Dalibor Skorić je sledeći izvođač 11 terca. Ovo je kapiten Meca, Kasten Duš. A ovo trener francuskog vice šampiona Joel Miller. Na golu Lionel Letizi. Skorić i Letizi.
Korić lepo je prevario 25-godišnjeg Letizija i to je 2-2. Jedan najstera će sada izvesti jugoslovenski internacionalac Nenad Jestrović, jedan najsterac za met. Nenad Jestrović i Dragoslav Jebić. E, preska! Malo sreće i za Crvenu zvezdu. Pogledajte. Tako je nekako šutirao i Predrag Mijatović protiv Holandije na svetskom prvenstvu 11-erac i pogodio gotovo isto mesto kao i Jestrović na prečki. Dakle, 2-2 i sada loptu namešta Ačimović. Ačimović i Letizi. Ačimović ponovo vara Letizija i to je 3-2 za Crvenu zvezdu. Četvrti 11-erac za met izvešće belgijski internacionalac Boffin. Boffin i Jevrić. Jevrić brani! Jevrić brani i to je sada i dalje 3-2 za Crvenu zvezdu. Mičić će biti taj koji donosi, u čijim je nogama sudbina Crvene zvezde. Mičić ako pogodi, Crvena zvezda je u drugom kolu Kupa Evropske fudbalske unije. Držimo palčeve zvezdinom džokeru Draganu Mičiću. Ako postigne gol, bit će to 4-2, nedostižnih 4-2 za Crvenu zvezdu. Mičić i Letizi. Mičić promašio je čitav gol. Mičiću, Mičiću! Ali ostaje 3-2 za naš tim i sada još po jedan 11-erac. Još po jedan 11-erac za met je to. Evo, obaveštavaj. Obaveštavaju me da nemate sliku. Ačimović je doveo Crvenu zvezdu u vodstvo iz 11-eraca od 3-2. Potom je Boffin promašio 11-erac. Ostalo je 3-2. Mičić je mogao da donese plasman Crvene zvezde, međutim promašio je čitav gol. A sada je Kasten Duš izjednačio na 3-3. I sada je sudbina u nogama Gorana Bunjevčevića, ako on pogodi, Crvena zvezda u drugom kolu. Bunjevčević, Crvena zvezda je u drugom kolu Kupa Evropske fudbalske unije. Konačno ima Boga i za Crvenu zvezdu. Zaista su fudbaleri našeg prvaka imali toliko nesreća u ova dva susreta sa igračima Meca, da su zaslužili ovo slavlje, neviđeno slavlje na stadionu Saint-Symphorien. Iako to nije bila simfonija od igre našeg predstavnika, bila je velika, dramatična borba koja je odlučena poslednjim 11-ercem. Odlučio je Goran Bunjevčević. Hvala ti Gorane u ime svih navijača Crvene zvezde, evo sada i naravno svih prijatelja fudbala u Jugoslaviji, evo sada me obaveštavaju da imate konačno i sliku, da vidite veliku radost na tribinama,
stadiona Saint-Symphorien. Crvena zvezda je uspela posle velike drame u revanš susretu u Metu da se plasira u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije i u petak u Cirihu saznaćemo ko je protivnik Crvene zvezde u drugom kolu, a drugo kolo se igra 20. oktobra i 3. novembra. I dalje traje radost, verujem da je radost velika i u vašim domovima, jesmo bili šokirani, čitavi 120 minuta, zvezda je imala peh za pehom, ali konačno nebo se otvorilo i pogledalo u lice našeg predstavnika i zasluženo Crvena zvezda ide dalje. Crvena zvezda je u dve utakmice dokazala da je bolji tim od Meca i Crvena zvezda dokazuje još jednom da je najveći majstor u Jugoslaviji za evropska klubska takmičenja. Niko nema toliko uspeha kao nekadašnji prvak Evrope i prvak sveta Crvena zvezda na evropskoj sceni, ali i posle ove drame u Metu poželimo da i naš drugi predstavnik u Kupu Evropske fudbalske unije Obilić nekako slično, ako ne lakše, prođe revanš utakmicu sa Atletikom i da Partizan u četvrtak također bude bolji od Newcastle, engleskog predstavnika u Kupu kupova. Eto, prijatelji fudbala u Jugoslaviji, verujem da ćete sada sa uživanjem proslaviti ovu dramatičnu, ali lepu pobedu Crvene zvezde, plasman u drugo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Sa stadiona u Metu, prijatno i doviđenja.